Sredstva za ove namene će biti obezbeđena iz budžetskog fonda za zapošljavanje ovih kategorija lica u iznosu od 700 miliona dinara, odnosno 0,7 milijardi. U tom kontekstu, za ovu kategoriju, znači nezaposlenih, već su objavljeni, znači, javni pozivi za sprovođenje javnih radova na kojima se angažuju osobe sa invaliditetom. Javni konkurs za dodelu subvencije zarada za zapošljavanje osoba sa invaliditetom bez radnog iskustva i javni konkursi za refundaciju troškova podrške osoba sa invaliditetom koje se zapošljavaju pod posebnim uslovima. Sve ostale dodatne informacije imate na sajtu nacionalne službe www.nsz.gov.rs. Cilj nacionalne službe za zapošljavanje da u ovoj godini, zahvaljujući znači aktivnim merama i programima podrške, se zaposli oko 70.000 nezaposlenih lica. Ja bih u tom kontekstu želeo da predstavim šta smo mi radili u prethodnim godinama, pa ću vam izneti podatke, znači da je našim radom u nacionalnoj službi zapošljavanja u 2010. godini zaposleno sa evidencije nezaposlenih 140.577 lica. U 2011. godini je zaposleno 183.452 lica. U 2012. najbolji rezultat, izuzetan jedan rezultat, znači 205.297 lica. Od ovog broja, uz programe i mera podrške koje daje nacionalna služba iz republičkog budžeta, u 2010. godini je zaposleno 55.000 lica, u 2011. 67.000 lica, dok u 2012. godini je zaposleno 71.500 nezaposlenih lica s evidencije. Ovo sve pokazuje, znači, od 55 do 70 hiljada u uslovima kad je budžet nacionalne službe zapošljavanja bio dosta skromniji u odnosu na 2011. Znači, nefinansijskim merama smo postigli izuzetne rezultate. I ova godina je vrlo teška za sve državne službe i državu Srbiju. Međutim, videli ste da smo postavili ambiciozan cilj 70.000 zapošljenja uz subvencije nacionalne službe. Znači, konkursi su otvoreni u subotu, već je velika gužva u nacionalnoj službi, puno je prisutnih nezaposlenih lica koja se posebno interesuju, očekujemo i poslodavce da su u ovom periodu jave. Javni pozivi i programi bit će otvoreni sve do realizacije utroška sredstava koje su predviđena za ove namene. Ono što sve interesuje na teritoriji Pirotske opštine i okruga, mi u ovom trenutku, bez obzira što su konkursi otvoreni, još uvek nismo dobili konačne kvote koliko će dobiti filijala Pirot, ni sve ostale druge filijale, ali evo, računamo da će to za neki dan da se pošteno podeli na republičkom nivou i da svaka filijala zna koja su sredstva opredeljena za posebne programe i po tome ćemo postupiti.